U turističkoj ponudi Vrnjačka banja je posebnu pažnju posvetila povoljnostima za sportsku rekreaciju posetilaca. Jedan od vidova sportske rekreacije je klizanje koje posle dve godine pauze ponovo ima svoje korisnike u Vrnjačkoj banji. Ovoga puta Vrnjačko vrelo i hotel Cepter našli su zajednički interes pa je moderno klizalište koje može da radi i u letnjim mesecima našlo svoje mesto na terasi hotela Cepter. Klizalište radi svakog dana od 12 do 20 časova. Ljudi u Srbiji koji vole klizanje svake godine muku muče čak i tokom zimskih meseci. Veštačke podloge koje se postavljaju na klizališta odlična su zamena za led. Ne troše energiju za zamrzavanje i sva klizališta mogu da rade tokom čitave godine. Preko njih tokom zimskih meseci može da se pusti i zamrzne voda. Garancija proizvođača je 10 godina, a materijal se već decenijama aktivno razvije i usavršava. Takvo klizalište nalazi se na terasi hotela Cepter, ali zahteva kraću obuku pa će narednih dana raditi instruktor klizanja. Imaćemo svo vreme instruktora, momka koji će malo pomagati, obučavati decu i naći im se pri ruci da im pokaže osnovna pravila klizanja. Koliko ima zainteresovanih za klizalište? Pa to će vam tek da vidimo, bilo je sad za novogodišnje praznike, sad će vam vidjeti za vreme zimskog raspusta. Veštački led prisutan je već decenijama u različitim oblicima, ali najčešće je bio veoma lošeg kvaliteta i tržište je bilo potpuno nezadovoljno. Međutim, zagovornici tvrde da je do danas tehnologija proizvodnje dosta uznapredovala. U turističkoj ponudi Vrnjačke banje od sada je i klizalište koje je alocirano na terasi hotela Cepter. Na klizalištu možete iznajmiti svu opremu potrebnu za uživanje na ledu. Ukoliko klizalište ostane i tokom letnjih meseci, jer tehnologija to dozvoljava, moglo bi da postane ne samo ponuda Vrnjačke banje, već i atrakcija.